Safet Pavlović, predsjednik opštine Žagubica, već prvih dana 2018. godine dobit će još jednog pomoćnika, a dužnost će obavljati Ljubiša Ilić, diplomirani pravnik i magistar pravnih nauka. Ilić, koji je radio uglavnom u energetskom sektoru u Elektroprivredi Srbije, bio je pomoćnik direktora rudnika Rembas i pomoćnik ministra energetike od 1994. do 1998. godine. Ja sam u dogovoru sa predsjednikom opštine i sa ovim ljudima koji su ovdje na čelu opštine prihvatio obavezu da radim na pripremi i realizaciji razvojnih programa i projekata opštine Žagubica. Jedan od najbitnijih i najvažnijih projekata biće šta posle iscrpljivanja rezervi u rudniku Jasenovac i neminovnog zatvaranja zbog toga što ležište se eksploatiše do svojih krajnjih granica. Još dok sam bio u ministarstvu, ja sam istraživao i potpunosti sagledao ležište Melnica, koje se nalazi kod Petrovca na Mlavi, i mislim da bi to bila dobra zamena ne samo za rudnik Jasenovac, nego i za samu Srbiju, budući da se tamo ogromne rezerve od 34 miliona tona uglja i da se može ostvariti godišnja proizvodnja od 400 do 500 hiljada tona, koliko zapravo sada svi rudnici uglja u Srbiji s podzemnom eksploatacijom proizvode godišnje. Bila bi dobra zamena, imali bismo uglja dovoljno za potrebe industrije, za toplane, za grejanje. A s druge strane, ti rudari koji su sada tamo već mogli bi da pređu na otvaranje, kasnije na eksploataciju tog ležišta, ne bismo izgubili radna mjesta, naprotiv, stvorili bi se više radnih mjesta nego što ima sada u rudniku, oko 400-450 ljudi treba da se zaposli. Taj sam projekat idejni do detalja razradio i o potrebnim ulaganjima i o otvaranju ležišta i eksploatacija. I mislim da ćemo za to dobiti saglasnost i države i vlade i da idemo u taj projekat. Pored toga, naravno, ja sam se obavezao, pošto sam krenuo, da sagledam ovdje na ovom prostoru kakvi su sve uslovi za razvoj voćarstva. To je sad jedna privredna grana u usponu. Tržište postoji i Rusija i Austrija, evo to smo baš jučer nešto na tu temu razgovarali sa kupcima iz Austrije. Potrebno je da vidimo šta možemo sve da proizvedemo, kakvi su klimatski uslovi na svakom području, da odredimo svako područje za određenu vrstu proizvodnje, da onda ponudimo ljudima, objasnimo šta to može da se radi, a onda i odakle da se to finansira. Sad su se otvorili fondovi Evropske unije, IPARD fondovi, počinju konkursi do 20. godine. Moj je cilj i predsjednikov da mi u potpunosti iskoristimo te fondove za razvoj voćarstva ovdje na ovom području. Safet Pavlović, predsjednik opštine Žagubica, poželeo je Ljubiši Iliću puno uspeha u zajedničkom radu. Moj tim i ja uvek smo spremni da izađemo u susret svim ljudima dobre volje koji hoće da pomognu našoj opštini i da se u Homolje živi bolje. Jedan od njih je i naš Ljubiša Ilić i od 1. januara Ljubiša Ilić bit će moj pomoćnik. U nadi da ćemo sve projekte koje smo dogovorili i ostvariti, ja mu želim da na ovom poslu i u mom timu ostane mnogo, mnogo godina. Čestitam. Novi pomoćnik predsjednika opštine Žagubica izrazio je nadu da će se za meštane Žagubičke opštine svakako stvoriti bolji i kvalitetniji uslovi za život, jer će uložiti maksimalne napore radeći i na svemu što je osnovno i najvažnije, a to su infrastrukturni projekti, vodovod, kanalizacija, elektrifikacija, putna mreža i ostalo.